Dobrodošli u novo izdanje Info magazina koje uređuje magazin Plus iz Visokog. Pozdrav vas, Mato Kozna. Breza je pred dugotrajnim rješenjem kada je riječ o vodosnabdijevanju. U završnici je vodovodno filtersko postrojenje koje će osigurati 70% više vode nego što su trenutno potrebe ovog grada. Minulog vikenda ovo postrojenje posjetio je Miralem Galjašević, premijer Zenčko-Dobojskog kantona, i dao riječ podrške ovom projektu. Filtersko postrojenje za gradski vodovod u Brezi trebao bi biti u funkciji od sredine augusta. Završne radove prije neki dan su propratili i predstavnici vlade Zenčko-Dobojskog kantona, na čelu sa premijerom Miralemom Galjaševićem. O samom projektu više nam je kazao općinski načelnik Sejic Melibegović. Mi se nalazimo u, praktično, slobodno možemo reći, u fabrici vode koja će za potrebe općine Breza prerađivati 40 litara u sekundi, odnosno 144 kubna metra vode na sat, ili, ako nekog baš zanima, oko 3456 kubnih metara vode dnevno, što su količine koje su dovoljne za grad od 25.000, znači od momenta puštanja ovog postrojenja u rad, općina Breza, odnosno njeni građani, ne bi trebali više da imaju problema sa vodosnabdijevanjem. Mi u općini, odnosno svi, bolje rečeno, svi građani općine Breza očekuju da se ovaj projekat konačno nakon 7 punih godina dovede do kraja. Prema sadašnjoj situaciji, evo, u hali u kojoj se nalazi postrojenje, odnosno u kojoj se montaža postrojenja privodi kraju, svi su izgled da će to biti u toku mjeseca jula, odnosno do mjeseca avgusta. Svi problemi i svi ugovori, na kraju krajeva, što je najvažnije, i skoro sva oprema su ovdje na licu mjesta. Sad je samo stvar u otklanjanju nekih nedostataka u konstrukciji financiranja i normalno u montaži, odnosno u radovima koji trebaju da se urade do kraja. Vrijednost projekta sa ranije urađenim radovima na vodozahvatu i cjevovodu je negdje oko 4,5 miliona maraka. Iako je ovdje bilo jako mnogo onih koji su financijski učestvovali u realizaciji ovog projekta i možda čak više nego izvođača. Izvođač, nosilac svih poslova generalno, znači nosilac glavnog ugovora, je firma Siemens. Trenutno ovdje na montaži cijevne galerije radi firma Bujice. Mislim da će elektroniku i opremu za kontrolu kvaliteta i praćenje čitavog procesa montirati firma Elektra iz Sarajeva. Nisam mislio da to obrazlažem, ali evo, kad ste me već pitali, onda ću vam reći. Mi smo imali prošle godine u programu utroška vodnih naknada koji je usvojila vlada Zenčko-Dobojskog kantona, planirani 140.000 konvertibilnih maraka, koje nismo potrošili zato što nismo imali ugovor kojim su ovi radovi trebali da budu dovedeni do kraja. Dakle, sredstva je trebalo da se prenesu iz 2009. u 2010. što je nečijom, hajde da kažemo, greškom izostavljeno, tako da bismo u ovih nekoliko narednih dana trebali da nađemo način kako da tu konstrukciju zatvorimo. U ovaj projekat se ušlo, kako to naš narod kaže, grlom u jagode. Donesena je odluka o zaduženju općine za 400.000 kuvajtskih dinara. U momentu zaduženja omjer kuvajtski dinar marka je bio 1:8,21. Dakle, u momentu donošenja odluke o uzimanju kredita je to bilo negdje oko 3 miliona i 400, ali je u međuvremenu došlo do slabljenja kursa dolara, odnosno kursa kuvajtskog dinara, i vodozahvat i cjevovod je potrošeno 220.000 kuvajtskih dinara, odnosno ostalo je 180.000 kuvajtskih dinara, koji su u momentu nastavka radova na ovom projektu vrijedili 511.000 eura. Dakle, svi ovi radovi poslije tog dijela od 511.000 eura su još negdje oko 1.200.000, znači da će samo postrojenje koštati negdje oko 2.300.000. Zbog toga će cjelokupni projekat biti negdje između 4,5 i 5 miliona. Naravno,
ljudi koji vode financije, on će to izračunati tačno u jedan fening. Premijer Zeničko-dobojskog kantona Miralem Galjašević obećao je pomoć vlade Zeničko-dobojskog kantona u konačnoj realizaciji ovog projekta. Na poziv načelnika općine, delegacija vlade Zeničko-dobojskog kantona je boravila u Brezi i evo mi smo imali priliku da vidimo ovaj projekat vodosnabdijevanja općine Breza. Dakle, načelnik općine nas je upoznao sa problema koje ima općina Breza sa vodosnabdijevanjem i obzirom na činjenicu da su česte redukcije vode, mislim da je ovo jedan od projekata koji je vrlo važan za Brezu. Načelnik je iznio podatke o projektu, o razlozima kašnjenja realizacije ovog projekta i evo, nadam se da smo sada u finišu realizacije projekta. Obzirom na potrebe stanovništva i činjenicu da konstrukcija finansiranja nije zatvorena, mi ćemo u vladi sagledati mogućnosti da obezbijedimo dodatna sredstva kako bi ovaj projekat okončali do mjeseca augusta.